U oko 170 zdravstvenih ustanova širom Srbije, među kojima je i Niški dom zdravlja, i ove nedelje organizovani su preventivni pregledi. Građani su imali priliku da provere krvni pritisak, nivo šećera u krvi, lipidni status i urade EKG. Proveravam nivo šećera i proveravam pritisak, pa jedno treći, četvrti put. Znači mi pregled zato što se ne čeka red prvenstveno, ova akcija mi zato mnogo prija. A inače sam dugogodišnji bolesnik od reumatnog artritisa, pijem pronizon i zbog toga mi pritisak varira. Mnogo znači i lepo organizovano. Šta ste sve danas odradili od pregleda? Pa dao sam krv, pa sam bio evo EKG, ovo je treća stavka. Iz Doma zdravlja kažu da su kardiovaskularne bolesti vodeći uzrok smrti u Srbiji i svetu, a naročito radno aktivnog stanovništva. Ti pacijenti upravo treba da se jave na preventivne preglede i njih upravo, i ova akcija praktično najviše važi za njih, u smislu da otkrijemo te faktore rizika koji mogu da doprinesu nastanku hipertenzije, nastanku infarkta, šloga i u ranom dobu. Generalno pacijente savjetujemo da usvoje zdrave načine života, da zdrav način ishrane bude primjenjen, zatim redukcija telesne težine, smanjenje gojaznosti, ostavljanje cigareta. Doktorka kaže da se posebno obraća pažnja na hipertenziju koja se još naziva tihi ubica. Ona ne boli, a dovodi do oštećenja vitalnih organa kao što su srce, bubrezi i oči. Pacijenti treba povremeno da provere nivo krvnog pritiska, a ukoliko je on povišen iznad 140/90, obavezno se jave lekaru, ističe Bivolarević. Ranije se hipertenzija vezivala za srednje životno doba, a sada se sa ovim problemom suočavaju osobe i u 40. godinama života, a nekada i mlađe. Thank you.